cilj svega ovoga, ovog uvoda, je da se da, da se osjeti malo ukus sire. Kao što vidite, još ne počinjemo čak ni sa njegovim rođenjem, ali namjera nam je ponuditi ukus sire da dodatno omilim sebi i vama njegov lik, njegovu ličnost, onoga koji je Allahu najdraže stvorenje, koji je najviše podnio njegovom putu i čijim smo najpre njegovim sebebom svi mi muslimani. Mi znamo da čovjek ima, kao što stoji u jednoj predaji poznatoj, da je rekao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ali radijallahu anhu, da Allah uputi tvojim sebebom jednog čovjeka bolje ti od stada crvenih deva. Još nekih drugih hadisa i rivajeta sa malim razlikama u značenju, uglavnom obećavajući veliku nagradu onome ko bude sebeb da Allah uputi nekoga, da budeš sebeb nečije uputi svojim trudom, davetskim i tako dalje. Zato nije ni čudo, između ostalih njegovih vrednosti i truda i iskušenja i velikog imana i ubjeđenja koje imao, sallallahu alejhi ve sellem, iz svega što je podnio Allahovom putu i čime je zaslužio mjesto koje će mu biti dato svakako, nije čudo što, između ostalog, što je na takvom mjestu i samim tim što ima procenat od sevaba svih nas koji radimo dobra djela i vjerujemo, inša Allahu ta'ala, ispravno, zato što je bio sebeb da ashabi postanu muslimani, ashabi tabiinima i tako dalje sve do sudnjih dana, a on ima udio u uputi svih ljudi u sebebu njihove upute. Zato smo počeli govorom o tome koliko je važan, sallallahu alejhi ve sellem, koliko je značajan, te ko je i kakav je bio, kako bismo se dodatno zainteresovali, motivisali, da izučavamo i da istražujemo, da iščitavamo, da slušamo, ali i da pamtimo detalje iz njegovog života.